I pored toga što je bilo kišnih dana, odnosno promjenljivih vremenskih prilika, kompleks u sportsko-rekreativnom centru Petnica beleži u junu oko 20.000 poseta. Kako smo čuli, taj broj je na nivou prošlogodišnjeg, pa sa slične cifre očekuju i do kraja sezone na omiljenoj destinaciji Valjevaca, kada su temperature i preko 30 stepeni Celzijusa. Mi smo uvažavali, da kažemo, i pozitivne, a i one negativne kritike građana. Negativnih kritika, slobodno mogu da kažem, da sad nije bilo. Uglavnom je to neka više zamjerka organizaciona ili neka zamjerka na koju mi ne možemo da utičemo. Eto, nažalost, svjesni smo da je veliki problem parkinga oko Petnice i da moramo iznaći rješenje za sljedeću godinu baš u tom nekom smislu, kako građani koji dolaze ovdje bi mogli da parkiraju svoja vozila blizu, pogotovo oni građani koji imaju malu decu. Što se tiče samog kruga Petnice, ja smatram da su naši sugrađani za sad zadovoljni. Dobili smo, eto da kažemo, ovdje mi kao ustanova i kao grad pozitivne kritike, pozitivne komentare i pohvale. Ja bih se zahvalio građanima što dolaze u tako velikom broju u našu Petnicu i što je isto tako čuvaju kao i mi. Ustanova će zajedno sa gradskim rukovodstvom pokušati da u predstojećem periodu riješi problem parkinga koji je prisutan i više godina unazad. Razgovarali smo nešto na tu temu. U svakom slučaju grad posjeduje još jednu parcelu koja je nedaleko odavde, pa smatram da bi ona mogla da se uredi u neki parking prostor već za sljedeću godinu. Kažem, još je ideja u razradi, ništa nije zvanično, tako da ne bih puno širio priču na tu temu, ali inicijativa svakako postoji i razmišljamo o tom. U ovom periodu godine treniraju polaznici sportskih klubova u ranim jutarnjim i večernjim satima. Njima termini počinju ujutru, završavaju se u 10 do 9, također uveče im počinju termini već od 19 časova, neki čak treniraju i do 23, tako da za sad sa njima imamo saradnju na najviše mogućem nivou. Imali smo nekoliko turnira u toku juna, što vaterpolo turnira, što tradicionalni Petnica kup sa velikim posetama, izneli smo to kao ustanova na visini zadatka i smatram da su i sportski klubovi zadovoljni našim odnosom prema njima, kao i mi što smo zadovoljni njihovim odnosom prema ustanovi. O interesovanju za letnju školu koju organizuje ustanova za fizičku kulturu Valis dovoljno govori činjenica da su angažovali 5. profesora fizičkog vaspitanja, a samo u prvoj grupi naći će se oko 100 polaznika. Pretpostavljam, s obzirom da imamo 3 grupe, prva grupa je počela 30. juna, druga grupa počinje 9. jula, smatram da će po svakoj grupi biti negdje prosječno oko 100 polaznika, da ove godine obučimo 300 učenika za, da kažem, školu plivanja, to je zaista uspjeh. U isto vrijeme i opština i grad rade i sprovode lokalno akcioni plan, tako da i škola Lapa je trenutno zajedno prisutna tu sa nama na bazenu. Ove godine bi trebalo negdje oko 500 mališana da načini prve korake u plivanju i da nauči da se održava u vodi, da pliva i da prepliva bar širinu bazena. Lokalno akcioni plan podrazumeva decu iz ruralnih područja ili socijalno ugrožene. Lokalno akcioni plan, to je školica koja se nije naplativa, odnosno ne plaća se, nju se subvencioniše lokalna samouprava, dok je Valisova školica ove godine za jedno dete 3000 dinara, jer mi u našim redovima ustanove zaista imamo manjak ljudi i moramo da unajmljujemo spoljne saradnike i profesore koje naravno trebamo i da platimo, tako da ona je za jednu smenu 3 nedjelje, svaki radni dan od 8 ujutru počinju časovi do 10:30 traju u iznosu od 3000 dinara. Želje je da i ove godine posjetioci uživaju u čarima Petnice u večernjim satima, ali i koncertu nekog imena dobro poznatog široj javnosti. Imali smo plan da za sredu organizujemo noćno kupanje, ali nije nam vreme baš na ruku. Vidimo da se kvari vreme i pomerili smo za sljedeću nedjelju. Također smo u pregovorima sa i određenim muzičarima. Pričali smo o nekom velikom koncertu i dalje stoji ta ideja negdje krajem jula. Kao i najavio bih za 9.
avgust sportske igre Valisa ovde unutar naših terena za naše najmlađe i one malo starije, turnir u fudbalu, turnir u basketu, turnir u odbojci i takmičenje u zgibovima ovde kod nas na sportsko-rekreativnom centru Petnica. Sagovornik istakao da će Petnica i ove godine u sklopu tešnjanskih večeri biti domaćin igara bez granica koje su održane i 2021.